Ovo je kruška. Pri sadnji kruške obavezno moramo skratiti koreno sistem. Dubina jamića. Jamiće moramo praviti jedan ašov i po dubine 30 cm do 40 širine. Stajnjaka obavezno staviti pola lopate ili jedne lopate u gorelo stajnjaka, staviti dole na dno, pa staviti sitne zemlje, staviti na stajnjak. Tad sadnicu staviti, nagaziti i staviti sadnicu u jamić. I polako navlačiti zemlju i nagaziti. Najbitnije ti je kod svake sadnice da izađe vazduh iz jamića. Pri tome, obavezno od 4 do 5 litara vode mora se zaliti. Što se tiče krušaka, rastojanje između krušaka sve zavisi od podloge i od sorte. Ali idemo od, može gusta sadnja, može i klasična sadnja, od 2,5 do 3 metra. Kruška se orezuje pri svakoj sadnji, koreno sistem moramo, centralnu žilu moramo obavezno skratiti radi boljeg prihvatanja zemlje. A gore? Bočne grančice kod krušaka ili kod jabuka, bilo koje sorte, bočne grančice moramo skratiti, tako da i ovu centralnu obavezno moramo skratiti. Kruške se sade, jesenja sadnja počinje 1. novembra i traje do najdalje mjesec i pol dana, dok vremenski uslovi ne dozvole. Najkvalitetnija i najbolja je jesenja sadnja, svake voće. A po mogućnosti šta ćemo, ako ne možemo jesen, onda ćemo napraviti. Proljetna sadnja isto se vrši, počinje u februaru mjesecu. Kada je druga polovina februara mjeseca i traje sve do kraja marta.